sa jednom prelijepom mladom damom, neka što je prelijepa, nego ono zapravo i zvanično najljepša Crnogorka, Nikolina Lončar. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. Dakle, uvijek rado viđena kod nas, nismo stigli da te na pravi način ispratimo na svjetski izbor ljepote, htjeli smo, nekako si nam umakla, ali evo, nova šema startovala, ti si tu da podijeliš na nama utiske, kako je bilo u Kini? Naravno, prvo da se zahvalim na pozivu, čast mi je biti ovdje. Pa ovako, u Kini je bilo mnogo naporno, ali je bilo predivno, stvarno jedno nezaboravno iskustvo. Iako sam ja prošle godine već boravila u Kini na još jednom izboru, izbor za Miss International, bila sam u drugom dijelu Kine gdje su ljudi drugačiji, gdje je kultura drugačija, gdje je potpuno sve drugačije. Dok sam sad bila u Pekingu, Hong Kongu i Šangaju i Ordosu, gdje je bilo samo takmičenje, gdje smo više onako malo upoznali mongolsku kulturu i tradiciju i njihovu istoriju, ali meni je prije svega bila čast da predstavljam Crnu Goru na 62. izboru za Miss svijeta i da naravno to nezaboravno i prelijepo iskustvo podijelim sa Crnogorom. Sjajno. E sad, više prestali smo da pitamo naše misice, ne samo mi, već i zemalja iz okruženja, za nagrade. Prosto znamo na koji način se dolazi. Znamo da smo još uvijek mali da bi lobirali na tako velikim izborima, ali sve u svemu i ti i djevojke iz okolnih zemalja čini mi se da dolazite sa najpozitivnijim mogućim utiscima sa tih takmičenja. Tako je. Što se mene tiče, ovo je moje treće svjetsko takmičenje. I ja sam jednostavno, da kažem, srećna, jer predstavljati Crnu Goru na tri svjetska takmičenja jeste i s obzirom da sam ja jedina Crnogorka koja je predstavljala Crnu Goru i na izboru za Miss Univerzuma i na izboru za Miss svijeta. Tako da, pored toga što je to velika čast i, da kažem, zadovoljstvo, to je jako velika odgovornost. Tako da ne. Nikolina, eto, bila si na takmičenju za Miss Universe, na takmičenju za Miss International, kruna ne sluša, ali dobro, predivno ti stoji. Hvala. To je bitno. Kažu da izbor za Miss svijeta definitivno i uvijek će biti nešto što je onako organizacijski najbolje zaokruženo, s obzirom da ti iz prve ruke možeš da nam kažeš, jer si bila nekoliko internacionalnih takmičenja, da li je to zaista tako? Pa jednostavno svako takmičenje ima svoj smisao i svoju poentu. Svako takmičenje je drugačije. Recimo na izboru za Miss svijeta ono što se najviše boduje, tako da kažem, ono što se najviše traži jeste taj projekat Ljepota sa smislom ili Beauty with a Purpose, gdje se dakle gledaju humanitarne organizacije, ne samo zalaganje djevojaka, već i same države. Tako da, s obzirom da sam ja imala jako malo vremena uopšte da se pripremim za izbor za Miss svijeta, jer sam 20 dana neposredno pre takmičenje saznala da treba da idem, i onda se sve nekako odigralo na brzinu i nisam stigla uopšte da spremim taj projekat. A spremila sam ga kada sam došla tamo, vjerovali ili ne, imala sam malu pomoć. Kako izgledao? Pa s obzirom da sam ja radila kao volonter u humanitarnoj organizaciji Zračak Nade dok sam živjela u Pjevljima, koja dakle se bavi pomoći djece sa posebnim potrebama, dakle inkluzivno obrazovanje. Tako da sam ja uspjela nešto da kombinujem video snimaka i slika i onako da prenesem to neko moje iskustvo sa cijelim svijetom. I uspjela sam u tome, ja sam stvarno zadovoljna. Pa jesu se kriterijumi ljepote dosta mijenjali? Onako žensko tijelo se mijenjalo, tako da shodno tome nekako i logično. Više puta si kroz naš program i to je našim gledocima opšte poznato, sve misice su zapravo govorile o tome da je finalno veče predstava za medije, da se pobjednice biraju mnogo ranije, ali znate vi uopšte ko su ljudi koji se konstantno kreću među vama tih dana dok ste na pripremama sudije i ko vas, što tajno, što javno ocjenjuje? Pa sve zavisi. Recimo, na izboru za Miss Univerzuma mi do samog finalnog takmičenja nismo znali ko su sudije. Međutim, ovdje na izboru za Miss svijeta u početku smo znali da je to glavna organizatorka, odnosno vlasnica same licence organizovanja izbora za Miss svijeta, Julia Morley, njen sin Steven, koreografkinja i tako par ljudi. Oni su konstantno bili sa nama od samog početka do samog kraja. To je lakše kad se onako načeto sa tim koga trebaš formirati tokom tih 20 dana. A dok recimo, i opet oni su nam bili sudije, dok recimo na izboru za Miss Univerzuma imali smo jedne sudije za
preliminari, odnosno noć pred takmičenje i druge potpuno sudije za samo finalno takmičenje. Dok je trajao prilog koji smo malo prije gledali, ti si prokomentarisala koliko si shvatila da su izbori ljepote u nekim krajima svijeta važni i da je negdje tužno što se na ovim prostorima ne obraća ni dijelić pažnje koliko je. Tako je. Recimo u Venecueli, recimo Filipini, kod njih je recimo izbor za mis ljepote toliko bitan da recimo oni više obraćaju pažnju na to nego na svjetsko prvenstvo u fudbalu. Toliko im je to bitno i toliko pripremaju svoje misice da je to nevjerovatno. Da. I što se tiče i trenera koje dobijaju i financijski, imali smo zanimljive priče o tome. Sve. Nikolina, onako za kraj moram da te pitam šta dalje, šta te očekuje, da li si izborom za mis svijeta onako zaokružila, stavila tačku na svjetska takmičenja ili boga mi ne? Ja sam to samo i sebi rekla, stvarno više nema. Međutim, kad sam se vratila, imam mnogo poslovnih ponuda i trebalo bi idem u Tursku, trebalo bi idem u New York, faks je tu, naravno, na prvom mjestu. A isto tako, ja sam sada glavni PR i koordinator organizovanja izbora za Miss Crne Gore. Tako da će sve prijave djevojaka ići preko mene. Odnosno, moj zadatak je da sve djevojke koje se prijave i one koje uđu u izbor, da se što bolje predstave na izboru za Miss Svijeta i na izboru za Miss Univerzum. S obzirom da imaš već, iako si jako mlada, toliko iskustvo, ti ćeš to sigurno sam na najbolji mogući način uraditi. Hvala. Zato pozivam sve djevojke da se prijave za izbor za Miss Crne Gore, jer nikad ne znate, možda ćete i doživjeti nevjerovatan uspjeh. Sjajno, Nikolina, hvala ti puno na što da gledamo. Jeste jedan segment iz emisije Showroom koji smo također pozajmili, da ne kažem ukrali, od našeg kolege Srđana Lubarde. On i dizajnerka Marina Banović-Đuver komentarišu poznata lica. Čini mi se da si tu i ti u tim komentarima, pa možemo zajedno da pogledamo. Hvala ti puno još jednom. Hvala vama. Sljedeći segment emisije Designer Comment.